Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine sutra raspravlja o zakonu o akcizama. Iako je jasno da je to uslov MMF-a i dio reformske agende, iz SDS-a je i danas poručeno da oni za zakon neće dati svoj glas. Vlast u Srpskoj pozvala ih je da urade svoj dio posla i da se prestanu kriti za tvrdnji da zakon šteti poljoprivredi. Poljoprivrednici ne treba da brinu ukoliko se usvoji novi zakon o akcizama koji predviđa dodatnih 15 feninga nameta. Na sastanku sa predsjednikom Srpske Miloradom Dodikom dogovoren je mehanizam kojim će vlada pronaći dodatnih 10 miliona maraka i time pomoći poljoprivrednicima u Srpskoj. Jedan mehanizam u okviru kojeg bismo omogućili da se poljoprivredi stavi na raspolaganje poljoprivredni u Republici Srpskoj stavi na raspolaganje dodatnih 10 miliona, što bi značilo da 60 miliona onaj agrarni budžet kakav jeste bi dobio dodatnih 10 miliona i da bi se plavi dizel i neke druge stvari isključivo namirivali s tih dodatnih 10 miliona. Ministar financija Zoran Tegeltija poručio je predstavnicima Srpske koji čine vlast na BH nivou da prestanu da se kriju iza izjava kako će usvajanjem ovog zakona biti ugroženi poljoprivrednici. To znači da ćemo preraspodjelom sredstava unutar budžeta Republike Srpske obezbijediti sva potrebna sredstva za koje se izdvaja za plavi dizel, sadašnje izdvajanje i ono koje će biti uvećano usvajanjem eventualno novog zakona o akcizama. Iako BH parlamentarci sutra odlučuju o tome, već je jasno da poslanici SDS-a neće glasati za taj zakon. Tako bar tvrdi Miladin Stanić. Za njih, kaže, postoje samo dvije opcije, plavi dizel ili odbijanje povećanja akciza. To najvjerojatnije vodi u neprovođenje aranžmana sa MMF-om. Kakve će posljedice to imati, ja znam da je Republika Srpska, kao što sam rekao, već finansijski u teškoj situaciji, ali mi nećemo po cijenu bilo kojih političkih i sankcija i bilo kojih vrsta odnosa, nećemo to podržati. Politika koju trenutno vodi Savez za promjene na BH nivou je licemjerna. Njihov politički sukob sa vlastima Srpske zamutio im je vid, poručio je potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić. Kaže da Savez za promjene ima samo jedan cilj. Da penzioneri ne dobiju na vrijeme penzije, da radnici ne dobiju plate i da bi od svega toga sadašnji vrh SDS-a napravio politički profit i prepucavao se sa vladom Republike Srpske i SNSD-om, na nesreći ljudi koji će sa tim biti u mnogo lošoj poziciji. Mislim da niko nema pravo više da se za bilo koga krije, već jednostavno da uđu u skupštinske sale i da glasaju onako kako su to potpisali kad su osvajali reformsku agendu. Stoga pozivamo sve one koje čine parlamentarnu većinu da izglasaju taj zakon, jer to znači dobro i za poljoprivrednike. Jedan od najvažnijih uslova za dobijanje aranžmana sa MMF-om je usvajanje zakona o akcizama. SDS je zbog odbijanja zakona već dobio kritike iz Evropske unije, koja im je poručila da jedno govore evropskim zvaničnicima, a drugo rade u Sarajevu.